اقرأ أخي ورتل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. وعلى آله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر بريبد الله جل شانه بسلوات سلام وكسن الله وكسنيك محمد صلى الله عليه وسلم. أجعز بشان الله تبارك وتعالى وبيك وبريت بويت سلى الله جل شانه استنسكم بهم بيازن شجنم ويتمرتي وسنكو براي مسلمان. الله تبارك وتعالى مولم دانا سوچن يدني كي غسبوه استنسكم بهم بيازن شجنم كي تمريت سما pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Draga braćo, prošli put smo govorili o ukratko onom hadisu Džibrila alaihi salatu wassalam, u kojem se pojašnjava značenje islama, imana i ihsana. I te tri stvari, te tri komponente zajednički čine ovu vjeru. Pa smo rekli tako da je islam ono što je vanjsko. Znači islam, kada se kaže islam, misli se na vanjštinu. A to je svjedočenje la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, obavljanje namaza, davanje zakijata, post mjeseca namazana i obavljanje hađa ukoliko smo učili. I to je ono što nam je poznato, što smo učili u Mejtefima, da se zovu islamski šart. Zatim druga stvar jeste iman. A to je vjerovanje u Allaha tabaraka wa ta'ala, vjerovanje u Allahove meleke, vjerovanje u Allahove knjige, u Allahove poslanike, vjerovanje u sudnji dan i vjerovanje u Allahove djelašanu, određenje, vjerovanje u kadr. I treća stvar je nešto što se zove ihsan, a to je da obožavaš Allaha djelašanu kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Znači to je svijest u Allahove tabaraka wa ta'ala prisutnosti u svakom trenutku. I ove tri stvari, ove tri komponente, a to je islam, iman i ihsan, znači svaka od njih je iznad druge. Obratite pažnju što, ovo što ću vam sad pokušati da pojasnim. Znači prvi stepen je da kažemo islam. I to je da kažemo kao jedan veliki krug. Jer kogod kaže la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, počne obavljati namaz, davati zekat, ode na hađu koliko je mogućnosti, znači on se naziva muslimanom. Međutim, nije svaki musliman mumin. Zato što među muslimanima ima oni koji lažno svjedoče i lažno govore. To jeste, lažno govore la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, obavljaju namaz da bi drugih vidjeli, uđu u islam kako bi muslimane špionirali, uđu u islam radi ovoga, uđu u islam radi ovoga i tako dalje. I takve osobe se zovu kako? Zovu se munafici. Jer znate da uzvišeni Allah dželle šanuhu u Kur'anu dijeli ljudi na tri kategorije. Prva kategorija su vjernici, znači oni koji vjeruju. Drugi su oni koji ne vjeruju, a treći su oni koji su munafici, odnosno licemjeri. Osobina licemjera je kakva? Da ispoljavaju vjerovanje, a kriju u svojim srcima nevjerovanje. Znači oni ispoljavaju vjerovanje, međutim u svojim srcima kriju nevjerovanje. I ova kategorija ljudi je najveća šteta za islam i muslimane. Kroz istoriju islama. Isto tako je u našem vremenu. Znači oni ljudi koji govore svojim jezicima da su muslimani, govore islam, govore ovo, međutim rade sve protiv islama i muslimana. I zato kada se kaže islam, znači to je da kažemo jedan široki krug. I zato pogledajte, za vrijeme poslanika sallallahu alaihi wa sallam, znači onaj koji je htio da uđe, da kažemo ovo prvo kolo, znači to su morali biti ljudi koji su svjedočili šehadet la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i koji su obavljali namaz i koji su davali zakat i tako dalje. Što znači, draga braćo, da ne može da bude čovjek musliman osim sa djelima. I to smo tumačili prošli put. Poslije toga dolazi kategorija mu'mina, a to su oni iskreni vjernici. Znači oni vjernici u čije srce jako ušao iman. I koji istinski vjeruju u Allaha tabaraka wa ta'ala i vjeruju u Allahove meleke
i vjeruju u Allahove knjige, i vjeruju u Allahove poslanike, vjeruju u sudnji dan, vjeruju u sudnji dan kao da ga gledaju. Vjeruju u sudnji dan kao da ga gledaju. I zato se prenosi od Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu da je rekao, kaže, lau kušif al gita mezdade imani. Kaže, kada bi se sada digo paravan, to jeste između mene i ahireta, između mene i da vidim džennet, između mene i da vidim džahannam, kaže, ništa se ne bi povećalo moje vjerovanje. Šta kaže Abu Bakr? Kad bi se digo paravan, ništa se ne bi povećalo šta? Moje vjerovanje. To jeste, tako su vjerovali u ahiret, kao da su ga gledali. Tako su vjerovali u život u kaburu, kao da su ga gledali. I zato, znate, predaj kod Tirmizija, kaže da je Osman radijallahu ta'ala anhu, kaže, spomenuo bi se džennet, spomenuo bi se džahannam, bi plakuo. Spomenuo bi se kabur, počeo bi plakati. Pa kaže, pa su mu rekli, zašto plaćeš kad se spomene kabur? Kaže, zato, kaže, što sam čuo Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da kaže da je kabur prva stanica od ahiretskih stanica. Pa ako u njemu uspije, uspjet će poslije. Ako u njemu ne uspije, neće uspjeti poslije. Ako u njemu uspije, uspjet će poslije. Ako u njemu uspije, neće uspjeti poslije. I zato Allahovi robovi, Allah dželle šanuhu je propisao smrt svakome. I bogatom, i siromašnom, i učenom, i neučenom, i muslimanu, i nemuslimanu, i mladom, i starom. Znači nije samo, znači da idu stari ljudi da umiru. Znači pogledajte, svjedoci smo. Znači koliko je mladi ljudi koji umiru iz dana u dan. Jel neko od nas zna kada mu je propisan eđel, kada će ti doći eđel smrti? I kod nas, draga braća, to ne zna. I čak ljudi koji su dolazili, ja sam nešto razmišljao zadnjih dana, ljudi koji su dolazili ovdje, oni koji su ovdje dolazili, slušali predavanja, koji su preselili, koji su umrli, niko nije bio od stariji. Svi su bili mladi. Znači, svi su bili mlađi. I zato Allah i robovi, znajte da Allah dželle šanuhu propisao smrt i mladom i starom. Da je propisao smrt i bogatom i siromašnom. Da je propisao i jakom i slabom. I oholom i poniznom. I ko živi u gradu i ko živi na sam, svakom od nas propisana smrt. I smrt će nam doći, la me farra minhu, od toga nema bježanja. Niko ti tada neće moći biti od pomoći. Međutim, samo je na čovjeku kako da se pripremi za taj trenutak. Jer vjernik, znači kada prvi put dolazi u susret sa svijetom gajba, znači dolaze mu meleci koji mu donose radosne vijeste. Međutim, griješnik je nevjernik, znači tada vidi početak svog azaba, svoje kazne da Allah tabarak wa ta'ala od toga sačuva. E to je da kažemo, draga braćo, znači onaj uži krug. I onaj treći krug, odnosno treći stepen koji je došao u hadisu Džibrila, a to je stepen muhsina. To je stepen oni koji obožavaju Allaha tabarak wa ta'ala kao da ga vide, jer ako oni njega ne vide, Allah tabarak wa ta'ala nije vidi. I to ono što sam govorio, to je svijest o Allahu i tabarak wa ta'ala prisutnosti. A to je da te Allah jalla šanuhu vidi, da Allah jalla šanuhu te čuje, da Allah jalla šanuhu zna šta kriju tvoja prsa, da Allah jalla šanuhu zna šta namjeravaš da učiniš. Znači Allah tabarak wa ta'ala te vidi bio u noći, Allah tabarak wa ta'ala te vidi u dan, Allah tabarak wa ta'ala te vidi kad si sam, Allah jalla šanuhu te vidi uvijek. I čuje te uvijek i zna šta radiš uvijek. I zato čovjek mora da bude svjestan Allahove tabarak wa ta'ala prisutnosti, i da to bude stvar koja će ga otkloniti od grijeha. I da bude to stvar koja će biti uzrok da čini djela sa kojima je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, sa kojima je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala zadovoljan. Znači to su one stvari u kojima smo govorili prošli put. Danas sam mislio, odnosno želio sam, draga braćo, da napomenem na jednu bitnu stvar. Znači prvo, znači da napomenem na nekoliko stvari koje su velike u ovoj vjeri. Prva, draga braćo, je stvar namaza. Znači, prije svega tu dolazi obavljanje namaza. I prošli put smo također tumačili, kad smo govorili o islamskim šartovima, znači ima pet islamskih šartova, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, obavljanje namaza, davanje zekata, post Ramazana i obavljanje hađa ukoliko su mogućnosti. Rekli smo, znači, da čovjek ne može da bude musliman bez namaza. Može bude bošnjak, može da se naziva, razumiješ, znači oni ljudi, na uzu bila, koji psuju Allaha, kažu za sebe da su muslimani. Koji psuju poslanika, na uzu bila i ta'ala, kažu za sebe da su muslimani. Međutim, sa strane Kur'ana i sunneta,
Kad se vratimo na ove tekstove, znači vidimo da osoba koja ostavi namaz ne može da bude musliman. Allah dželle šanuhu kaže, kada govori o nevjernicima, kada budu ubačeni u džahannam, biće im rečeno, kalu ma salakakum fi saqar. Biće im rečeno, šta vas je bacilo u saqar, to je dio džahannama. Pa prvo što će odgovoriti, kalu lam nakum minal musalli, nismo bili od onih koji su obavljali namaz. Kalu lam nakum minal musalli, nismo bili od onih koji su obavljali namaz. Znači ovo su riječi Allaha tabaraka wa ta'ala u suri Al-Muddathir. Zatim riječ Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, gdje kaže između čovjeka i nevjerstva je ostavljanje namaza. Pa koga ostavi, oni od njih. Pa koga ostavi, šta? Oni od njih. Zatim smo također navodili primjere da Allah tabarak wa ta'ala naredio iblisu la'anatullahi alaihi da obavi seđu, da učini seđu Allahu jalla šanu. Pa nije učinio seđu. Pa zato što nije učinio seđu Allah jalla šanu mu je rekao da je šta? Fa kana min al-kafirin, da je od nevjernika. Nije rekao da negira tu obaveznu seđu, nego nije tijelo da učini seđu. Pa Allah dželle šanuhu za njega kaže da je nevjernik. A tebi svaki put Allah dželle šanuhu u jednom danu, u pet namazskih vremena kaže da obaviš seđu. Svaki put nam je naredba pet puta u vremenu da obavimo seđu uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala. Zato Allahom je robovi pitanje namaza je najuzvišenija stvar u ovoj vjeri. I zato sam vam rekao i spomenuo mišljenje islamskih učenjaka, znači spomenuo sam riječ mama Zahabija, znači nemoj da neko pogrešno shvati da kaže ono Dževad nam rekao ovo, Hafs nam rekao ovo, nije. Znači islamski učenjaci kažu, imam Zahabi kaže da je konsenzus islamskih učenjaka, da je ostavljanje namaza veći grijeh i od pijanja alkohola, i od ubijstva, i od bluda, i od ne znam čega. Znači to kažu ko? Islamski učenjaci, među ima imam Zahabi, rahmatullahi alaihi, jedan najveći islamski učenjaka. To je znači sa strane znači namaza kao namaza. I prva stvar za koju ste uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala pitati na sudnjem danu jeste namaz. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koji je zabilježio Abu Davud u svom sunanu kaže inna awwala ma yuhasabu al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah. Prva stvar za koju će čovjek biti pita na sudnjem danu, odnosno polagati račun, jeste namaz. Pa kaže ako namaz bude dobar, sve će drugo biti dobro. Ako namaz ne bude dobar, ništa drugo neće biti dobro. Znači prvo je zašto ćeš polagati račun jeste namaz. Zatim pogledajte, Allahu robovi, znači Allah dželle šanuhu, znači u 24 sata, 5 vakat namaz, da kažem obavljanje samo farzova, jer farzovi su šta? Farzovi su nešto za što ako ostaviš, Allah će te kaznit. Sunnete, ako klanjaš, Allah će te nagrad. Ako i ne klanjaš, Allah te neće kaznit. Kada bi čovjek sabrao samo da klanja 5 vakata, znači 5 farzova u danu, koliko mu to uzme vremena? Ne uzmem vremena ni pola sata. Znači pola sata maksimalno, 20-25 minuta. Znači, zar ćeš u 24 sata radi pola sata, radi 20 ili 25 minuta dopustiti da budeš od onih kojima će biti rečeno što vas u džahannam bacilo? Znači, nemojte da čovjek to sebi dopusti. Znači, ova vjera, znači ima svoje propise. Ova vjera nisu samo riječi koje se kaže na jeziku. Nego ova vjera, znači gdje svaka riječ nešto podrazumijeva. Pa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah podrazumijeva ove stvari. Zatim druga stvar, Allah mi robov, jeste što se tiče samog namaza, da čovjek mora voditi računa o obavljanju namaza. Da mora voditi računa o skrušenosti namazu, jer Allah poslanih sallallahu Allah tabarak wa ta'ala kaže kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salati mahashi'un. Uspjeli su vjernici, oni koji su svojim namazima skrušeni. I zato čovjek, znači, mimo ove stvari, da kažemo obaveznosti namaza, mora voditi računa o čemu? O skrušenosti u svom namazu. A od skrušenosti u namazu i od uzroka primanja namaza, znači da sretneš Allaha tabarak wa ta'ala, da taj tvoj namaz bude primljen, jeste također, draga brać, obavljanje namaza u džamatu. Jer koliko je koristi od obavljanja namaza u džamatu, znači čovjek ne može da pojmi svojim razumom. Znači od Allaha dželle šanuhu milosti, da je u obavljanju namaza u džematu, znači toliko koristi i toliko nagrade i toliko sevapa da čovjek nije svjestan toga. Pa u tih stvari jeste da čovjek kada krene u džamiju, kada sabdesti krene u džamiju, znači da za svaki korak se šta? Da za svaki korak biva šta? Znači briše mu se grije, diže mu se deređa. Znači samo dok dođeš u džamiju. Ako dođeš prije toga,
Ako dođeš prije ezana, prije vakta, dođeš u džamiju na 2 minute, 3 minute, 4 minute, 5 minute i čekaš namaz, znači računati se i pikati se kao da si u samom namazu. Imaš nagradu kao osobe koja je u namazu. Zatim također od tih stvari jeste što čovjek između ezana i kameta, znači vremena kada se prouči ezan, pa dok se počne obavljati farz namaz, znači do ikameta, znači da je to vrijeme kada se doba ne odbija. Znači zapamtite, znači vjernik, znači od nas ovdje nema čovjeka da nije u potrebi za dobom. Znači da nije u potrebi za dobom, da tražiš od Allaha tabaraka wa ta'ala nešto. Znači nema čovjeka da nema neki problem, bilo da se radi da, znači, da ima dug, bilo da se radi da je u potrebi za materijalni sred, bilo da je u potrebi da se radi da je u potrebi za zdravljem, znači da hoće izlečenje sebe, nekog svog. Znači nema od nas čovjeka da nije u potrebi. I Allah tabaraka wa ta'ala je taj kojem se ljudi obraćaju kada su potrebni. I obraćaju mu se dovom. I od tih stvari jeste, znači kako bi ti dova bolje i brže bila primjenjena, jeste da doviš u vremenima kada Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao da se dova prima. A od tih mjesta i od tih vremena jeste da doviš između ezana i kameta. Znači to je vrijeme kada se dova ne odbija. I zato opet vam kažem, nema nikoga od nas da nema neku svoju potrebu. Da digne ruke Allahu tabaraka wa ta'ala, da zamoli Allaha jalla šanu. Znači od tih momenata jeste između ezana i kameta. Zatim samo obavljanje namaza u džamatu kao džamatu je vrijednije za 27 puta. Znači vrijednije ti je da obaviš namaz u džamatu nego 27 puta, znači pojedinačno. Znači pogledajte kolika je nagrada. Zatim kad klanjaš i sve ono što ostaneš na tom mjestu, hoćeš da sjediš, hoćeš da zikri, znači opet se računa da su namazu sve dok si na tom mjestu. Znači pogledajte koliko je samo. Šejh Džibrin, rahmetullahi alejhi, je spomenuo jedne prilike na dersu 14 šteta, da kažem 14 koristi čovjeka kada obavi namaz džemat, odnosno 14 šteta ako te maši prvi tekbir u namazu. A sve su to stvari, znači, gdje ćeš dobro djelo naći kod uzvišenog Allaha, tabaraka wa ta'ala. Druga stvar, braćo, koju bi želio da spomenem, a to bi jedno želio, znači, kao i za sve druge stvari, da prvo podsjetim sebe, a onda vas, znači, jeste jednu stvar koja je velika. Međutim, u ovom našem vremenu, da Allah dželle šanuhu sačuva, znači, ta stvar kao da skoro nije prisutna. Ovdje u ovoj stvari neću držati predavanje u smislu da ću vam sada spominjati predaje, da ću vam spominjati ovu, nego ću vam samo ukratko napomenuti. Jer ova stvar je uzrok da se čovjeku mnoge stvari u životu olakšavaju. I ova stvar je uzrok da se mnoge stvari hajra i beričata otvore u tvom životu. A većina ljudi je u nemaru kada je u pitanju ova stvar, ili većina ljudi je u nemaru, odnosno većina ljudi su suprotno onome što je Allah dželle šanuhu naredio. Draga braćo, to je nešto što se zove dobročinstvo prema roditeljima. To je nešto što se zove dobročinstvo prema roditeljima. Možda velikom broju nas kada se kaže dobročinstvo prema roditeljima, to samo prođe kroz uši. Jer mi smo da Allah dželle šanuhu sačuva, znači nažalost, znači zafatilo nas je to vrijeme, znači kad su ljudi bili daleko od vjere. I nismo, da kažemo, toliko učeni tome kako da se ponašamo prema starijim. I čak šta više, kako ide vrijeme, znači sve manje i manje je prisutno, da kažemo, to poimanje poštivanja starijeg. Naprimjer, prije, ja se sjećam prije kad smo mi bili mali, znači kad su bili one raje, znači znalo se ako neku stariju raj, znači morao se drugačije znači ponašati nego ko prema svom vršnjaku, tako, znači, neko stariji kaže, aj idi mali donesi, razumiješ, vode, aj kupim kolu, donesi ovo, znači, moraš otići, znaš, zato što je stariji. Znači, ljudi su tada, jer vrijeme kako ide, znači, sredina je sve gora i gora. I vrijeme kako ide, ljudi se manje i manje imaju osjećaj prema poštivanju nekoga koji je stariji. E tako isto, sve što je više ide vrijeme, ljudi sve manje i manje imaju svijest o tome što znači koliko je bitno, odnosno prije svega kolika je obaveza dobročinstva prema roditeljima. Koliko ta stvar je uzrok da dođe beričet u tvoj život.
Znači dosta puta, subhana, ljudi ima poteškoću u životu. Čovjek kaže, joj, ne idem, imam dugova, imam ovoga. Međutim, subhana, možda ne priča sa svojim roditeljem. Ili diže glas na svog roditelja. Ili nema naprema svom roditelju. I želiš da ti Allah dželle šanuhu da baričat u životu, a tako se ponašaš prema svom roditelju. Znači isto ako čovjek, znači, čini nepravdu drugima, čini zulum drugima i misli da mu se to neće vratiti. Misli da će mu sve potaman ići u životu. E tako mnoge stvari nama. Imamo poteškoće, bilo da se radilo, čovjek ima poteškoću u braku, čovjek ima poteškoću u odjeći. Međutim, nisi svjestan kako se ponašaš prema roditeljima. I možda je baš taj tvoj uzrok ponašanja prema roditeljima, uzrok te tvoje nedaće, odnosno toga što ti stvari u životu ne idu kako treba. I zato ako pogledamo u Kur'anu, vidjet ćemo na koliko mjesta, draga braćo, da je Allah dželle šanuhu dobročinstvo prema roditeljima spomenuo zajedno, odnosno uz naredbu obožavanja njega jednog jedinog. Da Allah dželle šanuhu u Kur'anu spomenuo naredbu dobročinstvo prema roditeljima odmah uz naredbu obožavanja Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog. وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ وَبِلْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. A tvoj gospodar naređuje da se obožava samo on i da se roditeljima čini dobročinstvo. I onda Allah tabaraka wa ta'ala kaže فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍ. Kaže, nemoj im reći ni uf. Znate što je riječ uf? Ova riječ uf, koja je spomenu u Kur'anu, ona se ne koristi kod nas. Kod nas se kaže uh i rovo. Međutim, uf je u arapskom jeziku najmanja riječ, odnosno riječ sa kojom se izražava negodovanje nekome. Pa neko kaže, haj urad to, ti kaže uf, ne mogu. Znači, uf, u arapskom jeziku je riječ sa kojom se izražava šta? Negodovanje. I to je najmanja riječ u broju harfova sa kojom se u arapskom jeziku očituje negodovanje. Jeste li razumili? Islamski učenjaci kažu da postoji manja riječ od te riječi, uzvišeni Allah bi je spomenuo. Da postoji manja riječ od te riječi, uzvišeni Allah dželle šanuhu bi je spomenuo. Što znači da je strogo zabranjeno u islamu, haram. Da je strogo zabranjeno, to jeste haram, da roditelju kažeš bilo koju riječ negodovanja. Da mu kažeš uf. Znači to je onako kako je došlo u Allahovi tabaraka wa ta'ala knjizi. Naravno, ovdje želim da spomenem, mislim da vam je to poznato. Znači da čovjek nije obavezan i ne treba da se pokorava roditeljima kada mu oni naređuju ili traže od njega da učini nešto što je grije prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Jer u hadisu se kaže, to je pravilo, znači da nema pokornosti stvorenju u nepokornosti stvoritelju. Na primjer, babu kaže, traži od tebe da ne klanjaš. To, stakvilo, hoćeš mu se poslušati u tome? Nećeš. Traži od tebe, ha mi kup, donesi mi li tarakije, donesi mi. Hoćeš mu biti pokoran u tome? Nećeš. Međutim, u stvarima, znači, koje su dozvoljene islamu, koje su dozvoljene šarijatom, znači, ne samo da mu moraš biti pokoran, nego iz ovoga vidite, znači, šta znači negodovanje, znači, na bilo koji vid. Međutim, ono što želim ovdje samo da vam kažem, braću, jeste da je dobročinstvo prema roditeljima, da činiš dobro roditelju, ocu, majici. Znači, kad kažem dobročinstvo, znači, subhana dolazi tu, znači, da kažem, da joj donesiš čašu vode. Da dođeš majke, kažeš majku, treba ovdje. Mi smo, subhana, isto kada smo odgojeni, znači, da nikad, razumiješ, ne dođeš, kažeš, razumiješ, da fino priđeš majke, da je poljubiš, da kažeš, dobro, majku, treba ovdje, šta? Isto tako kažeš babi. Znači, mi smo nekako naučeni, odgojeni, znači isto kada su to naši vršnjaci, kada su nam to raja. Da poljubiš majku, da poljubiš babu, da kažeš treba li ti šta, hoću li ti ovo, hoće. Znači da Allah sačuva, znači primjeri odnosa, znači kod nas, među nama, što vidimo. Znači odnosa prema roditeljima, da Allah dželašanu sačuva. Znači bojati se da se Allahova kazna ne spusti na te ljude. Znači svala znam ljude, roditelji im umrli. Priča pred svojih roditelja koji su umrli. Znači umiru roditelji, a toga znate koliko ima. Umiru roditelji, sinovi napričaju sa njima. Koliko se puta desi da Allah sačuva, umre, čovjek umre, babu ili majka, subhana, nije pričao sa njim. La ilaha illallah. Subhana, Allah dželle šanuhu kad govori o dobročinstvu prema roditeljima, kaže, spominje se dobročinstvo prema majici.
spominje se koliko te nosila. Koliko te nosila u stomaku. Pa koliko te je dojila. Pa koliko je posle toga oko tebe, koliko te je preslačila, koliko ovo, koliko ono, koliko ono, koliko... Znači sve to što je ona oko tebe. I dođeš ti sada i šta? I zapostaviš svoju majku. Čovjek pošle nešto svoje majki da ne... i kaže, ja sam im kaže poslao toliko. Znači nije pitanje toga. Draga braću, dobročinstvo. S druge strane, znači nije pitanje, draga braću, toga. Pitanje je da budeš prema svojoj majici kao što bude rob prema svom vlasniku. I zato pogotovo mi, od napominjem ovo sada govorim nama, mi koji smo ušli, fa Allahu dželašanu, u vjeru. Koji smo ušli u vjeru. A normalno, svi smo mi na neki način nekad bili daleko od vjere. Na ovaj način. Znači, nisu niko ako vjerovali. Neki su malo vjerovali, neki su malo praktikovali. Međutim, Allah se smilovao pa nas je uputio. Pa smo, fa Allahu, sad od onih koji obavljaju nama. Zamislite, subhanallah. Sad uzmati ibretiš dženaza, kada ljude spuštaju, kabur spuštaju ga, subhanala, odlazi pred svog gospodara, nije Allahu na seždu padao. Neki dan mi priča brat koji radi u hitnoj, kaže, dolaze čovjek koji je bio bolestan, čovjek psuje Boga, a udu bilo je Allaha psuje, za dva sata umire. Sam se sta, čovjeka sreće Allaha, prije toga psuo Boga, na udu bilo je ta'ala. I mi koji nam se Allah dželle šanuhu smiluva sa namazom, koji se smiluva sa ovom vjerom, mi posebno moramo biti, kao što sam vam navodio prije, moramo imati računa o svom ponašanju prema drugim ljudima, prema starim. Međutim, ovdje posebno sada ističem o našem ponašanju prema roditeljima. I sigurno da nema ovdje od nas nikoga, a da nema šta da popravi u svom odnosu prema roditeljima. Zato nemojte dozvoliti sebi. Znači, nemojte dozvoliti sebi. I slučajno nemojte dozvoliti sebi da ljudi kroz vas, kroz vaš islam vidje ružno ponašanje. Da kažu taj ide u džamiju, međutim pogledaj kakav je prema majici. Draga braćo, moramo biti prema svojim roditeljima, ko što su nekad robovi bili prema svojim vlasnicima. Došao je čovjek Abdullah ibn Abbasu, radijallahu ta'ala anhu. A znate ko je bio Abdullah ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu? Od najučenijih ashaba. I oni ljudi koji su učeni, ljudi im dolaze i pričaju svoje privatne stvari. Znači, pričaju i kažu šta mu se je desilo. I došao je čovjek kao jednom od najučenijih ljudi u Abdullah ibn Abbasu i požalio se na grijeh kojeg je učinio. Pa kaže Abdullah ibn Abbas, kaže, ja sam tio, kaže, da oženim djevojku, da oženim ženu. Pa me, kaže, odbila. Pa se, kaže, udala za drugog. Pa sam bio, kaže, puno silno ljubomora. Znači, bio lud za njom. Pa sam, kaže, tog čovjeku bio. Kaže, ima li te ube za mene? Pa mu kaže, ima li te ube za mene? Pa mu kaže, Abdullah ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu, kaže, jel ti majka živa? Kaže, jeste. Kaže, idi i čini dobročinstvo svojoj majici. Idi i čini dobročinstvo svojoj majici. Znači, ovdje da neke stvari da vam razjasnim. Znači, ovdje Abdullah ibn Abbas mu spomenuo u kontekstu, znači, da čini što više dobrih dijela, ne bi mu Allah dželešanu to oprostio. Možda, da mu Allah dželešanu oprosti taj grijeh. Jer osnova je da onaj ko ubije nekoga, da se ubija. Međutim, bilo je stanje kako je bilo, znači, došao mu je pitao ga. Pa ga je posavjetovao, čini što više dobročinstva prema majici. Misleći da šta? Znači, dobrim dijelima, znači, ublaži to što je učinio. Znači, kada je upitan odnos prema Allahu dželle šanuhu. Pa posle ga upitala Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Kaže, zašto smo spomenuli dobročinstvo prema majici? Pa kaže Abdullah ibn Abbas, a vi znate da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio za Abdullah ibn Abbas da ga poduči razumijevanju Kur'ana. I da je bio među ashabima najučeniji u poznavanju Kur'ana. Pa kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, kaže, zato što ne znam djelo koje približava Allahu tebaraka ve taala kao što je dobročinstvo prema majici. Li anni la a'lamu amalan yuqarribu ila Allah taala ka birril walida. Zato kaže što ne znam da ima djelo koje približava uzvišenom Allahu tebaraka ve taala kao što je dobročinstvo prema majici. Zato Allahu robovi, zar se može desiti da čovjek musliman digne svoj glas na majku? Zar se može desiti da čovjek svoj majku kaže neću? Zar može se desiti, razumiješ? Subhanallah, kod nas ljudi, kad mu majka umre, počne plakati za njega. Subhanallah, gdje si?
Gdje si bio u svemu tome kad je bila živa? Čovjek musliman pada Allahu tabarak wa ta'ala na seđu. Allahovi robovi, Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu nas podučava da nema djela koji približava Allahu tabarak wa ta'ala naravno nakon farzova. Ha? Znači nakon farzova, namaze, da približava kao što je dobročinstvo prema majci. Jedan čovjek zabilježio također Imam Buhari u svom dijelu Edebul Mufred da je Abdullah ibn Omer vidio čovjeka kako tavafi oko Kabe. Da tavafi oko Kabe noseći na sebi svoju majku. Da tavafi oko Kabe noseći na sebi svoju majku. Znači na leđa i tavafi sa njom. Pa kada je vidio da ga je vidio Abdullah ibn Omer, kada ga je vidio, Abdullah ibn Omer, prišao Abdullah ibn Omeru i rekao mu je, jesam li se ja s ovim djelom, s ovim tavafom gdje sam nosio majku, jesam li joj se odužio za ono što je ona bila prema meni, što je ona činila meni, to jeste što me je nosila, što me je dojila, što je ovo, jesam li se odužio sa tim? Pa mu kaže Abdullah ibn Omer, la wallahi, wala bi talqatin wahide. Kaže, tako mi Allaha, kaže, nisi joj se odužio ni za onaj jedan bol koji je imala kada te je porađala. Nisi joj se odužio ni za onaj jedan njen bol koji je imala kada te je porađala. Što se hoće da se kaže, da čovjek koliko god činio dobročinstvo majici, ne može da joj se oduži na dobročinstvo. I zato pogledajte samo, čovjek koji ima dijete, znači pogledajte šta žena prođe sve. Znači, nama muškarcima nije neki problem, znači, da kažemo da se dođe do djeteta. Međutim, pogledajte koliko, znači, taj proces kod žena. Znači, pogledajte taj bol, znači, pogledajte te trudnoće. Znači, žene se razlikuju u trudnoći, neka ima tešku trudnoću, neka ovako, neko ovako. Pa pogledaj proces poroda. Pa pogledaj proces dojenja. Pa pogledaj onda proces onih prvih godina odgajanja. Znači, kad se dijete budi, kad ovo, većina nas, razumiješ, pobigneš samo u drugu sobu, razumiješ li, odiješ gore, skočiš, razumiješ, ne možeš da budeš tu. Razumiješ, znači, zamisli kad te neko po noći koliko puta, razumiješ, budi, te ovo, te ono, razumiješ. Znači, nemaš mira nikako. Pa pogledaj onda briga majke za djetom, sve dok je tvoje dijete živo. Znači, niko ti nije u životu prijatelj. Niko ti nije iskren prijatelj kao što ti je majka. Znači, nema iskrenog prijatelja, znači, nema neko na dunjalu da te voli kao što te voli majka. Znači ovo da te voli žena, da te voli, znaš, upra priča, razumiješ. Ti umre žena, nije prošlo nekog mjeseca i žena nađe drugog. Razumiješ, to je plakala, zato on plakala, razumiješ. Međutim, majka nikada svoje dijete ne ostavlja. Njena se ljubav nikada ne mijenja. Njena ljubav nikada ne biva manja. E zato, subhana, koliko smo u potrebi da povećamo svoje dobročinstvo. I zato učinite, draga braću, Allah vam dao svako dobro. Učinite da naš islam promijeni naš odnos prema našim roditeljima. Mi zna se, normalno, znači zna se desiti, razumiješ, da neka zna i biti majka, da zna biti, razumiješ, ovakvog raspoloženja ili onakvog raspoloženja, ili da zna biti, znači razlikuju se. Međutim, učinite Allahovi robovi da naš islam, ne samo da mijenja našu vanštinu, nego da mijenja našu unutrinu. Da se našim islamom vidi promjena odnosa prema ljudima. A ta odnos, ta promjena odnosa prema ljudima, ja sam ovdje vam samo naveo primjer majke. Ovo se isto podrazumijeva i odnos prema otcu. Otac. Znaš šta je otac? Znači, nije otac neko, razumiješ, sa kim si, razumiješ, igrao lopte. Nije otac, razumiješ, da mu se obraća neko, razumiješ, kada ste vi neko, ko ste pili kafu. Alhamdulillah, ako otac i sin imaju prisan odnos kao da su prijatelji, alhamdulillah. Ali otac ostaje otac. Nekada je kod nas bio adet i običaj, kad se uđe u kuću, da se otac ljubi u ruku. Isto tako dedu, isto tako amidže. Međutim, gdje je to danas? Zašto? Zato što je ovo se došlo od ovih kultura, ne znam kako da ga nazovem, učinilo je da nema više porodice. Mi danas htjeli priznati ili ne, mi ovo vrijeme ruši naše porodice. Mi prestajemo da imamo porodice. Ono, ima čovjek, žena eventualno koju tu, babo, majka, punac, znači nešto najuže. Međutim, porodica više nema. Znači, učite. Znači ovo sada gdje živimo, znači uči nas, odnosno uči našu djecu, da nema više, da se nema respekta prema roditelju. Da dijete kada dođe 15, 16, 17, nema više respekta prema tebi. Neki dan mi priča brat koji radi kao nastavnik u školi. Dolaze ove nekakve organizacije, ove vlaške. Allah je učinio da je što manje, da ne dovijem vlaha kad posljedim proklinjem.
Znači dolaze i uče o toj nekoj slobodi. Znači sloboda mišljenja, sloboda, ono znaš, ono da možeš biti peder i da možeš biti šta god hoćeš, razumiješ. I kaže, puštaj sad tu neki film. I kaže, u tom filmu, razumiješ, kao govori, onaj, govori babo sinu, sine, sto ti peder, da izvinete na izrazu. Puštaj djecu u školu. Kaže, razumiješ, kaže, babo, kaže, ne kaže se peder, nego kaže, kaže se gej. A i kaže, da jesam, kaže, pa šta kaže. Znači, pogledajte. Znači, našu djecu, mi nikad nismo svjesni, znači, šta se to našoj djecu ušte. Znači, uđi da kažeš, kaže, sutra ti ako budeš i pa izvinješ drpe, znači, to je normalno. Znači, učiti, znači, društvo tuči da je to normalno. I da babo, što je još gore, ne smije reći svom sinu, što je spjedar. E, ovdje bila je ta, da Allah sačuva. Da Allah te barako ta da sačuva. I ovo što sam rekao, draga braću, ovo je samo, znači, primjer, spomenuo sam majku. A draga braću, tu isto otac. Tu isto dolaze svi stariji. Koji god stariji od tebe, moraš mu pokazati neko poštovanje. Da kažem, posebno oni ljudi kod nas u džamiju što dolaze, one starije dede. One stariji ljudi koji dolaze, koji Allahu dželle šanuhu upadaju na seđdu, znači od toga dolazi poštivanje prema njima. I zato, još jednom želim da vam kažem, ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, znači, Mekka, Arapi, znači nije bilo vrsta griha koje nije bilo među njima. Nije bilo grijeha. Međutim, ja mislim da je današnji, da kažem taj džahilijet, to je danas paganski običaj, da današnje društvo, da je gore od onog mekanskog, što je bilo kada je počela da dolazi objava Kur'ana. Zato što su ljudi tad imali nekog, mislim, imali su više morala nego što sad imamo morala. Imali su više osobina neki nego što mi sad imamo osobina. Znači, prije su, oni kad su ratovali prije Arapi, znači oni Arapi, pagani Arapi, ne muslimani, oni su ratovali kako? Znači, Arapi su inače ratobora narod. Znači, u krvima im samo ratovanje. I oni su ratovali pleme protiv plemena. I oni bi putovali dok se ne nađu neđe na nekom polju da se tu sukobi. I samo prsa u prsa. I kad bi došlo neko pleme, da napadne neko pleme, kad bi došlo, na primjer, u Mostar sad da napadnu, po danu bi ratovali. Po noći bi prestajali sa ratovanjem. I oni koji su domaći, slali bi hranu onima koji su došli, u goste koji su i napali, da im pokažu svoje gostoprinstvo. Znači, ono što se kaže, da im pokažu svoj obraz. Koliko su vodile računa o darežljivosti i koliko su vodile računa o gostoprinstvu. Znate isto tako da su im žene, da su Arapi prije kada su tavafili oko Kabe, da su tavafili goli. Jel tako? Bez odje. Zašto? Zato što se bojali da u toj odjeći, u tom metku nema harama, pa se skidali skroz goli. Međutim, žene su, subhanallah, koje nisu vjerovali Allaha, ni poslanika, ni sudnji dan. Znači, te žene su tavafile isto gole, ali su tavafile noću. Tavafile su noću u mrklom mraku kada i muškarci ne mogu da ih vide. Danas, da Allah Đelešanu sačuva od raznih vrsti nemorala. Ljudi su imali svakakvih grijeha kod sebe. Međutim, kada su ulazili u islam, kada su ulazili u islam, mijenjali su, ostavljali su sve te svoje loše osobine. Znači, islam ih je mijenio, da kažemo, iz peta, iz temelja. Pa je čini od njih koji nisu bili činili dobro prema roditeljima, da čini je dobro prema svojim roditeljima. Oni koji su bili ovaki, činili je da budu, da se promijene. I tako isto treba da islam čini sa nama. Da Kur'an koji učimo, da hadise Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, znači da to čisti naša prsa. Znači, zašto danas ima toliko muslimana po broju? Znači, jel danas ima muslimana malo brojčano? Nije. Jel istina da danas muslimani nemaju vojske? Nije. Jel istina da nemaju naučnika? Nije. Imaju danas muslimani naučnika. Ovi što kažu muslimani nemaju, lažu. Znači, danas imate muslimana naučnika u fizici, atomskoj fizici, ovom, samo ima to. Ali šta nam fali nam imana, fali nam vjere, fali nam tevhida, obožavanja Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog, straha samo od Allaha jalla šanuhu. To je ono što nam fali, ništa drugo. Fali nam jedinstva da budemo svi ko jedno srce.
Jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je primjer muslimana kao primjer jednog tijela. Jedan dio te zaboli, svako drugi dio tijela to osjeti. Mathalu al-mu'minina ka mathali al-jasad al-wahid. Primjer vjernika je kao primjer jednog tijela. Jedan te dio zaboli, osjetiš ti. Tvoj brat tamo neki nema, osjetiš ti isto kao da i ti nemaš. Znači, to je ono što danas nam fali. Valičanje Allaha tabarak wa ta'ala, strah samo da Allaha tabarak wa ta'ala. Draga braću, spominjuo sam vam. Jedna od stvari, od osnovnih stvari i postavki, jedna od stvari koje su nam danas i takoliko potrebne, jeste da imamo samo strah od Allaha jalla šanuhu. Da imamo samo strah od Allaha jalla šanuhu. Zato sam rekao da u kitabu Tauhidi, da je Šejh Muhammed rahmetullahi alejhi, znači nema poglavlje, ajetu, وقول الله تبارك وتعالى فلا تخافون وخافون إن كنتم مؤمنين نمويت إي سبويت من سبويت أكسبيرنيت نمويت إي سبويت الله تبارك وتعالى كان إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ويستلوا شيطان كي زسترشوا يسوى يشتيجنيك فلا تخافوهم نمويت سني بويت نقو سمن بويت أكسبيرنيت إذا تو نمويت سبويت ستورينيا أسمونا يوچيهم سرسو إما بولست. I zato davanje prednosti Allahu tabaraka wa ta'ala, zadovoljstvu se traži da daješ na davanje prednosti bilo čemu drugom. Međutim, danas mi dajemo prednost zadovoljstvu ljudi nad zadovoljstvom Allaha tabaraka wa ta'ala. I onaj koji dadne prednost zadovoljstvu ljudi nad zadovoljstvom Allahu tabaraka wa ta'ala, dobit će samo Allahu tabaraka wa ta'ala sađu. A teško onome ko dobije Allahu tabaraka wa ta'ala sađu. Još jednom ponavljam, ajde Allah tabaraka wa ta'ala kaže فَلَا تَخَافُهُمْ وَخَافُونِ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. I zato islamski učenjaci kada govore o strahu, kažu da se strah dijeli na tri vrste. Prvo je strah koji može da izvede čovjeka iz Allahove vjere. Znači strah koji je širk. Strah koji je šta? Znači strah koji je širk. To je strah, ulema kaže, al-khawfu fi sir. Strah u tajnosti. To je znači kao što, o čemu smo govorili, o širku i tako dalje. Znači gdje se ljudi boje nekakvih evlija, nekakvih turbeta, da uradi ovo da ga može zadesti, ovo ako ne uradi ovo da ga može zadesti. Ovo, znači to je strah da Allah tabarak wa ta'ala se čuva koji izvodi iz Allahu i Đerbašanu vjeru. Druga vrsta straha je strah koji je zabranjen, koji je haram. Koja je to vrsta straha? To je vrsta straha gdje radi ljudi ostavljaš ono što ti je Allah Đerbašanu naredio. Ostavljaš izvršenje onoga što ti je Allah Đerbašanu naredio ili činiš ono što ti je Allah Đerbašanu zabranio. Znači ili ostavljaš obavezu ili činiš haram. I to ono što je danas s nama posebno potrebno. Pogotovo da ga braću ovdje u ovoj sredini. Znači ovdje šta god neko radi odmah govori ovdje njega šta će on. Šta će on u džami, šta će on ovdje, šta će on ovdje. Znači ovdje ljudi samo sjede i komentarišu. Znači čovjek mora, ono što sam govorio, da bude sestran Allah i Đerlašanu u braći ne. Allah je tabarak wa ta'ala moći. Draga braća, Allah i Đerlašanu će na sudnjem dan svojom desnicom smotati, desnicom onako kako njemu doliku. Ne kao što je desnica ljudi. Svojom desnicom će smotati nebesa, a svojim ljevicom će smotati zemlju. I uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala će reći ja sam vladar, gdje su vladari zemlje? Uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala će reći ja sam vladar, gdje su vladari zemlje? Znači neće biti vladara zemlje. Uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže ali imanil mulku li'um, kome danas vlast pripada? Na sudnjem danu će reći. Imanil mulku li'um lillahi l'wahid l'kahara, Allahu jednom jedinom. Vale dostojno, moćno. Njemu će jedino vlast pripadati. I zato nemojte da dajemo prednost, nemojte da dajemo ničemu prednost nad Allahom i Đerlašanuhu zadovoljstvo. I treća vrsta straha, što islamski učenjaci spominju, to je obični prirodni strah. Da se čovjek boji vode, nek se boji dubine, nek se boji vatre, nek se boji ovoga. To je prirodni strah, znači to, na ovo, to se ne odnosi. Međutim, strah koji se spominje u Kur'anu, znači misli se da ne daješ prednost zadovoljstvu nekoga ili nečega nad zadovoljstvom uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Ovo je ono ukratko što sam mislio da se podsjetimo, s tim što bi još jednom, draga braću, želio da posjeti sebe, onda vas, na riječ Abdullah ibn Abbas, radi Allah tala anhu, jer ovo su stvari, znači sa kojima Allah jala šanu otvara vrata sreće i baričeta u životu svakog od nas. A to je dobročinstvo prema roditeljima. Draga braću, to je dobročinstvo prema roditeljima i nemojte dozvoliti, nemojte dozvoliti. A Allah dželle šanu nas je smilovao s ovom vjerom, a da ova naša vjera, ovaj naš ulazak u vjeru, da ne promijeni naš odnos prema roditeljima. Da budemo kao sluge prema našim roditeljima. Znači, nek svak od nas ovome razmisli što sam rekao. I neka svak kaže sebi da će se popraviti prema svojim roditeljima. Jer sigurno da ima toga
da kažemo da nije na onom najboljem nezadovoljavajući. I vjerujte mi, da čovjek kada najbolje popravi odnos prema svojim roditeljima, da će mu mnoge stvari krenuti bolje u životu. I zato vaše sjedno podstavljam na reč Abdullah ibn Abbas, radi Allah ta'ala anhu, da kaže da nema djela, kaže zato što ne znam djelo, kaže Abdullah ibn Abbas, ne znam djelo koje približava uzvišenom Allahu tebarek wa ta'ala kao što je dobročinstvo, kao što je dobročinstvo prema majice. I na kraju bih želio da napomenem, na to je da uz Allahu dželešanu pomoć, znači pored ovi frtutni, pored ovi ovoga svega što ste čuli vezano za školu i tako dalje, mi uz Allahu pomoć nastavljamo sa radom. Znači škola uz Allahu dželešanu pomoć nastavlja sa radom i sa predavanjima, i nastavlja sa halkama Kur'ana, i nastavlja sa svim aktivnostima koji smo do sad imali. Međutim, želeo bih jednu stvar da vam kažem, draga braćo, nemojte da mi budemo ti koji će ovu školu zatvoriti. Znači, ako mi budemo iskreni, uz Allahu dželešanu pomoć ti koji nećemo zatvoriti. Znači, kako spriječiti rad? Ali nemojte dopustiti da mi budemo ti koji će zatvoriti rad ove škole. Ako mi ne budemo shvatili ozbiljnost, važnost dersova, ako mi ne budemo shvatili važnost halki Kur'ana, da naučiš učiti knjigu svog gospodara subhanahu wa ta'ala, da naučiš pravilno učiti, da naučiš Kur'an što više, ako mi to ne shvatimo, mi ćemo je zatvoriti, prije nego što će ko drugi zatvoriti. I to sam vam govorio, to vam opet kažem. I mislim da s ovim što sam rekao, da sam skinuo obavezu sa sebe. Znači, ostalo je na svima nama. Znači, u tome i ja i vi snosimo istu odgovornost. Ne mojte dopustiti da mi ovu školu lično zatvorimo. Jer svi znamo, znači, hvala Allahu dželešanu koliko je ljudi upoznalo vjeru preko ove škole. I svima je jasno o čemu se ovdje govori. Znači, ovdje je sve javno, znači, ništa nije, nisu nikakvi zatvoreni krugovi, znači, govori se o islamu kroz Kur'an i sunnet. Sa dokazom. Kome se svidi, svidi, kome se ne svidi, nek traži uputu gdje hoće. Međutim, Allahu i robovi kaže vam opet, nemojte dopustiti da mi ovo zatvorimo. Znači, halke Kur'ana ponovo za Allahu pomoć nastavljaju, i sufara, i teđvid, i hifz, imate priliku da se prijavite, da naučite, da sudjelujete, da učite. Znači, i ne samo to da kažem, znači, obaveza nam je, draga braću, pozivanje i drugih. Znači, nemojte misliti da oni ljudi koji umiru, a idu pred svog gospodara bez namaza, nemojte misliti da se neće nam okačiti na vrat na sudnjem danu. I zato ono što svak od nas može jeste da govori samo shodno onoliko koliko zna. Bilo na poslu, bilo na kafi, bilo ovdje, bilo ovdje. Svi smo u stanju da to radi. Da svoje dijete pošalješ da nauči. Da ovo, znači svi smo u stanju. I niko tu nema opravdanja. I molim Allah, tabaraka ta'ala, da nas se smile, da nam oprosti. Da oprosti muslimanima, gdje god se oni nalazili, da im pomogli, da im bude od pomoći. Još na kraju napominje samo inšala da tumačenje tri načela. Inšala je ta'ala, nastavljamo sutra. Znači sutra i prokustra i zakustra. Zato znači da znate da ona sutra isto posakša. Sallallahu ala Muhammedu wa alihi wa sahbihi. Iqra u khayyaa wa rattili l-Qur'ana اصبح بصوتك اسمع الاكوان اقرا كلام الله داوي نفوسنا لنحس في اعماقنا اعماقنا الايمان من فؤاد كالحجاره